Pozdrav svima, u ovom videu radimo linerne funkcije. Data je linerna funkcija y je jednako 1 minus a puta x plus a minus 4, pri čemu je a element r. Odredi vrednost a tako da koeficijent pravca funkcije bude 3. Nacrtaj funkciju i odredi tok funkcije. Odredi i obim trougla koji grafik funkcije obrazuje sa koordinatnim osama. Dakle, data nam je linerna funkcija y je jednako 1 minus a što množi x plus a minus 4. I dato nam je da je koeficijent pravca funkcije, dakle, k je jednako 3. Mi imamo eksplicitni oblik funkcije y je jednako k puta x plus n. Koeficijent pravca je u stvari, dakle, ovaj broj ispred x-a, dakle, ono što množi x. Ovo n predstavlja slobodan član. Što znači da je nama koeficijent pravca u stvari ovo 1 minus a, a slobodan član bi bio a minus 4. E sad, pošto je nama k jednako 3, odatle sledi i da je 1 minus a jednako 3. Odnosno, odatle sledi da je a jednako 1 minus 3, odnosno a će biti minus 2. Dakle, odredili smo parametar i sad se vraćamo na glavnu funkciju i ovo a zamenjujemo u toj funkciji. Pa ćemo imati da je y jednako, dakle 1 minus, pa umjesto a pišemo minus 2, puta x plus, opet umjesto a pišemo minus 2 i minus 4. I onda imamo da je y jednako, 1 minus minus 2, dakle minus i minus daju plus, pa će to biti 3x. I imamo minus 2 minus 4, a to je minus 6. Dakle, ovo je ta tražena funkcija. U zadatku se traži da mi tu funkciju nacrtamo i da ispitamo njen tok. Dakle, uzet ćemo tačke za x i tražit ćemo y. Ajmo da uzmemo recimo minus 1, uzet ćemo 0 i možemo isto da uzmemo 1. Dakle, ove vrednosti za x-a vi uzimate proizvoljno. Dakle, ono što želite, koji broj mislite da vam odgovara, taj broj i uzmite. Sad ja kad pogledam funkciju imam 3x minus 2, s obzirom da 3 puta 2 daje 6, ja mogu za x da uzmem i 2, jer tako ću dobiti za y 0. Dakle, uzet ćemo i broj 2. I ajmo da vidimo, ukoliko je y minus 1, ukoliko je x minus 1, imat ćemo da je y jednako 3 puta minus 1, pa minus 6, odnosno imat ću da je minus 3 minus 6 jednako minus 9. Zatim imam ako je x 0, dakle 3 puta 0 minus 6, odnosno 0 minus 6, a to je minus 6. Sad, kada je 1, dakle ovdje je minus 9, ovdje smo rekli da je minus 6. Ukoliko je 1, bit će 3 puta 1 minus 6, odnosno 3 minus 6, a to je minus 3. I ukoliko je 2, bit će 3 puta 2 minus 6, odnosno bit će 6 minus 6, što je 0. I sad kad dobijemo ovako nekoliko tačaka, crtamo grafik. Ja sam za vrednost x, y dobila uglavnom negativne brojeve, pa ću tako i crtati ovaj koordinatni sistem. Dakle, crtamo koordinatni sistem. Prvo ću nacrtati y osu i od ozu ću početi da pišem ove brojeve da bi vidjela gdje mi je najlakše da stavim y osu. Dakle, minus 9, minus 8, minus 7, minus 6, minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1. Sljedeća je 0, odnosno tu je presek sa x osom. I sad naviše su pozitivni brojevi 1, 2, 3, 4 i tako dalje. I na x osi imamo ovdje pozitivne vrednosti i ovdje imamo negativne vrednosti. Dakle, ovo je x osa. Sad da pronađemo ove tačke koje smo malo pre dobili. Dakle, imamo minus 1, minus 9, minus 1 na x-u, minus 9 na y-u. Dakle, idemo ovako paralelno sa y osom i paralelno sa x osom i nađemo tu
tačku. Sad imamo 0 minus 6, 0 na x-u, minus 6 na y-u, dakle to je u stvari ovaj presjek sa y-om. Osom. Sad imamo 1 minus 3, 1 na x-u, minus 3 na y-u, dakle to će biti ova tačka. I sad imamo 2, 0, 2 na x-u, 0 na y-u, dakle to je u stvari ovaj presjek sa x osom. I sad samo spojimo ove tačke. Dakle, ova dobijena prava je u stvari grafik naše funkcije, y je jednako 3x minus 6. I sad da ispitamo tok funkcije. Dakle, prvo vidimo oblast definisanosti, imamo da je x element R. Dakle, ovo je domen i dakle, funkcija je definisana za x element R, odnosno za svaki realan broj. Zatim tražimo nulu funkcije. Dakle, nula funkcije je kada je y jednako 0. Nama je y jednako, dakle, 3x minus 6. I ako zamenimo sa y 0, dakle, 0 će biti jednaka 3x minus 6. I ja dobijam da je 3x jednako 6, odnosno da je x jednako 2. Dakle, to je tačka preseka sa x osom, odnosno neka tačka A, dakle, koordinate su 2 i 0. Dakle, to je ova tačka ovde. Dakle, presek sa x osom. Sljedeće što tražimo jeste presek sa y osom. U ovom slučaju je x jednako 0, pa s obzirom da je funkcija y jednako 3x minus 6, imat ću da je y jednako 3 puta 0 minus 6, odnosno odavde sledi da je y jednako minus 6. Dakle, presek sa y osom je uvek u ovoj ovde tački, odnosno uvek u n. Dakle, uvek je y jednako n. U ovom slučaju je n minus 6, tako da vidimo da funkcija seče y osu u toj tački. Dakle, to je neka tačka B sa koordinatama 0 i minus 6. Četvrta tačka neka bude znak funkcije. Dakle, ja vidim da u ovom delu gore iznad x ose funkcija je pozitivna, dakle u ovom ovde delu, a u ovom dole delu funkcija je negativna, pa će to biti u za ove vrednosti x-a. Dakle, bukvalno sa grafika mogu da pročitam da ukoliko je x element od minus beskonačno do 2, onda sledi da je y, dakle, manje od nule, negativno. I ukoliko je x element od 2 pa do plus beskonačno, onda će y biti veće od nule. Ukoliko ne znate da pročitate ovo sa grafika, onda možete ovo da rešite uz pomoć nejednačina. Dakle, y će recimo biti manje od nule kada je naša funkcija, funkcija je 3x minus 6, manja od nule. I odavde sledi da je 3x manje od 6, odnosno da je x manje od 6 podijeljeno sa 3, odnosno 2. I isto tako, y će biti veći od nule ukoliko je 3x minus 6 veći od nule, odnosno sledi ukoliko je 3x veći od 6, odnosno ukoliko je x veće od 2. Dakle, ili ovako ili uz pomoć grafika. I sljedeća tačka jeste monotonost, odnosno da odredimo da li je funkcija rastuća ili je opadajuća. Dakle, možete da vidite sa grafika, a ukoliko znate da pročitate, da je ova funkcija rastuća. Dakle, vidimo da ide to nešto od ozdo pa naviše, ili možete da pogledate ovaj ugao ovde. Ukoliko je taj ugao oštar, onda je funkcija rastuća. Ukoliko je tup, onda bi bila opadajuća. Isto tako možete da odredite i uz pomoć koeficijenta pravca. Ukoliko je k veće od nule, onda je funkcija rastuća. Ukoliko je k manje od nule, onda je funkcija opadajuća. Nama je k jednako 3, a 3 je veće od nule, dakle nama je k veće od nule, tako da je naša funkcija rastuća. Dakle, može ili sa grafika, dakle uz pomoć ovog oštrog ugla, ili uz pomoć koeficijenta pravca. I sljedeće što treba da odredimo jeste obim ovog trougla koji smo dobili kada smo nacrtali grafik. Dakle, to je ovaj trougao. Dakle, vidimo sa grafika ovu dužinu ovde i ovu dužinu ovde, pošto
su te stranice u stvari delovi koordinatnih osa. Ovdje imamo dve jedinične duži, a ovdje imamo, dakle, od 0 do 6 bit će ukupno 6 jediničnih duži. Ono što nam preostaje jeste ova treća stranica, odnosno hipotenuza ovog pravouglog trougla. Hipotenuzu određujemo uz pomoć one formule koju smo radili u 7. razredu. Ako ja sad ovdje obeležim sa C, ovdje sa A, ovdje sa B, onda ću imati da je dužina duži AB jednaka. I sad to je ona formula sa onim dugačkim korenom. Dakle, imamo x2 minus x1 pa na kvadrat plus u zagradi y2 minus y1 pa na kvadrat. I sad, koje su to tačke? Tačka A ima koordinate, dakle to je ova tačka sa 0 minus 6, 0 na x-u, minus 6 na y-u, a tačka B ima koordinate 2 na x-u, a 0 na y-u. Pa će ovo dalje biti jednako. Dakle, ova prva tačka je x1, ovdje imamo y1, ovdje imamo x2 i ovdje imamo y2. I sad imamo, dakle, x2 nam je 2, pa će biti 2 minus 0 na kvadrat, plus ovdje imamo y2, to je 0, pa imamo minus u zagradi minus 6, pa sve to na kvadrat. I odavde imam 2 na kvadrat, pa imam plus, minus, minus daju plus, dakle, bit će 6 na kvadrat. I ovo će dalje biti jednako. 2 na kvadrat je 4 plus 6 na kvadrat je 36 i ja dobijam da je to koren iz 40. 40 mogu da napišem kao 4 puta 10 i onda ću koren iz 4 da izvučem, to je 2 i ostaje mi 2 koren iz 10. Dakle, obim ovog trougla će biti, dakle, rekli smo da je prva stranica 2, druga je 6 i treća je 2 korena iz 10. Odnosno, obim će biti jednako 2 plus 6 je 8 plus 2 korena iz 10. Dakle, možemo to ostaviti ovako ili možemo izvući ispred zagrade dvojku, pa ćemo ovdje imati 4 plus korena iz 10 u okviru zagrade. Dakle, ovim predstavlja zbir dužine svih stranica, tako da smo mi to i uradili. To je to, pozdrav!